Možemo nam o karakterici i godine provedene u Premier ligi i Bosni i Hercegovini, pristimo i tog perioda, kakve se ustane vežu za Bosnu i Hercegovini i našu domaću ligu? Pa ja mogu reći da je sigurno bila kvalitetnija liga nego sad trenutno. Šta da kažem, prvi moj nastup je bio, dobro sjećam se, Slobode, Rudar iz Kaknja Sloboda, imao sam 16,5 godina, izgubili smo 2-0, to su bili jedni dobri početci, poslije toga je bila jedna odlična ekipa iz Rudara, gdje smo ostvarili na polusezoni prvo mjesto, gdje smo se borili sa Sarajevom, koliko se sjećam, za titulu, gdje smo dobijali Želju, Sarajevo, Slobodu, Jedinstvo i tako to. A poslije Bosne sam prvo otišao u Austriju, bio sam tamo 6 mjeseci, pa sam se vratio ponovo za Bosnu, bio sam u Rudaru iz Kaknja, ponovo se vratio u matični klub, pa sam bio u Visočkoj Bosni, pa sam otišao u Želju i Želje sam ponovo sad otišao za matični klub u Gaziantep Sport, da bi sad trenutno nastupao za Istanbul Gilšen Galerije. Se vratimo na malo bližu historiju, naime vaš trenutni klub Istanbul BB hit u prvenstvu Turske, kako je vaša biti u vrhu turskog futbala? Ovo je jedan veoma mlad klub i svake godine pokušavamo da ostvarimo bolji rezultat. Ove godine smo isto tako krenuli dobro, nadam se da će se tako nastaviti. Nama je ove godine prioritet da igramo u play-off, jer ove godine prvi put da u Turskoj se igraju play-off za prvaka, za Evropu i za opstanak u ligi. Pa, u mojoj prosjeci pitanje treba biti vaše ambicije s klubom ove sezone, a vi ste ih rekli. Evo, nedavno je Želje u klub Istanbul BB stigao i naš mladi reprezentativac Cedin Višća. Kako se on snašao za ovo nekoliko mjeseci u Turskoj? Pa ja mislim da je to dobar potez Edina. I mislim da ga je klub dobro prihvatio, mislim da se i on dobro adaptovao u ovih mjesec dana, pokazuje svoj kvalitet, naravno on je još mlad, ima svoj potencijal, ali može mnogo više da napreduje i sreća mu je što je došao ovako dobar klub, jedan organizovan klub koji je isto željen dokazivanja i nadam se da će Edin svojim kvalitetom pokazati i uspjeti otići u neki veći klub ili Turske ili negdje u Evropu. Razgovarati sa vama, ne da će reprezentacija nezamislivo, odigrao sam, mislim, oko 41 utakmicu za reprezentaciju, imam neka koja mi ostalo posebno u sjećanju, neka utakmica u državnom dresu. Pa sigurno da je to utakmica protiv Danske na Koševu, kad smo imali priliku prvi put da se plasiramo na, ili ne znam, evropsko ili svjetsko prvenstvo, i taj osjećaj nikad ne mogu zaboraviti, kad smo dali gol, kad smo izjednačili, ne znam koja je to bila, 40 neka minuta, znači imao sam osjećaj na terenu da ćete stadion da se sruši. I sad evo kad govorim, znači naježim se, takav je osjećaj. I to mi je ostalo ono zabilježeno, taj detalj sam upamtio. Na zadnjem okupljanju se dosta pričalo o vama, Sušiću i Begoviću, postoji kakvi nesuglasi sa na toj relaciji? Pa to ne sad da iznosim u javnost, sad sam ponovo dobio poziv na okupljanje. Ja mislim da treba da obavimo jedan ozbiljan razgovor, zajedno mi svi dole sada kad se okupimo, da razjasnimo neke stvari, da to ne bude prepisavanje preko medija, jer to niko ne želi, pogotovo u ovoj situaciji kakva je, znači svi želimo da ostvarimo uspjeh, da se plasiramo na jedno veliko takmičenje, tako da trebalo to da se riješi na najbolji način. A kakav je odnos između vas i Begovića? Mi nismo nikad imali problema, mi smo uvijek bili, mislim on je moj dobar prijatelj i dobar drug, znači sad smo i reprezentativne kolege, i normalno, znači ništa se između nas nije promijenilo. Narednu utakmicu igram protiv Luksemburga za ovjeru baraža, kako su vaše očekivanja? Pa šta da kažem, znači prvo ono što treba da razmišljamo je Luksemburg. Taj Luksemburg zna dosta da kroz istoriju smo imali problema sa njima kroz neke utakmice, znači malo smo se, da ne kažem, patili. Prvi gol je znači vrlo bitan, znači važno da prvi gol damo i da onda ostvarimo onaj povoljni rezultat. A o Francuskoj ne želim da pričam, jer tu ako ostvarimo rezultat povoljan protiv Luksemburga, znači da samo nemamo šta da izgubimo.
Trenutno branite u jako dobroj formi, nalazite se, nadate se da ćete biti jedinica u toj utici protiv Luksemburga. Pa sad sam već rekao, ne bi da ulazim u to, to je ipak selektorovo da on odredi ko će braniti, ko je u boljoj formi. Mogu samo to da kažem da je ispala nesuglasa i malo je ispalo ružno s te strane što se kroz medije pričalo da je neko nekog ucjenjivo, da je nekoga na taj način usupio mjesto na golu restaciju. Ostali kakve promjene kako je na čelu Savjeza došao Ivica u Osim, kako je vaše mišljenje ovom komitetu za normalizaciju? Pa tu nije puno šta da se kaže, to su ljudi koji su iz fudbala, koji imaju svoje ime, gdje se poštuju svugdje u svijetu, svugdje u Europi i odmah se vide neki pomaci u našem fudbalskom savezu. Mislim, samim tim što su oni dobri, možemo da im se zahvalimo i možemo da očekujemo, znači, samo bolji. Može par riječi o našem dijamantu Džeki? Pa suvišno je bilo šta reći. On zna već šta ja mislim o njemu. Ništa, Kevin, mnogo hvala na odvojenom vremenu za intervju za bafutbol.ba portal. Mi vam želimo mnogo sreće, bez povreda i da ovdje sa klubom ostvarite sve vaše ciljeve i sa reprezentacijom, naravno, Vlasma na neko veliko tamče, evo, Evropsko prvenstvo je pred nama. Ja se nadam, hvala puno, hvala kad ste došli i vama sve najbolje. Hvala i vama.